120 sekundi Televizije Banat. Moje ime je Danijela Koreć, vi pratite 120 sekundi za 8. januar. Minimalna cena rada po satu od 1. januara uvećana je na 172,54 dinara, što je povećanje od 11,1% u odnosu na dosadašnji iznos. Uredba o povećanju minimalca danas stupa na snagu, a nakon povećanja minimalna mjesečna zarada 2020. godine iznosit će prosječno 30.022 dinara. Izmjene zakona o PIO koje su stupile na snagu 1. januara donele su više novina. Prema njima će recimo porodični penzioni ček stizati čak i na adresu razvedenog supružnika ukoliko je sudskom presudom utvrđeno da ima pravo na izdržavanje, a pravo na porodičnu penziju od ove godine imaju i vanbračni partneri. Vernici Srpske pravoslavne crkve slave danas sabor presvete Bogorodice, u narodu poznati kao Božji ili Srednji dan. Potiče iz 15. veka i najstariji je od svih praznika Bogorodice. Praznuje se na drugi dan rođenja Isusa Hrista i naziva se saborom jer se sabiraju svi verni da proslave Bogorodicu. Na treći dan Božića, 9. januara, sveta arhijerejska liturgija, sveti arhiđakon Stefan, služit će se u 7:30 u sabornom hramu u Vršcu. Sutra je posljednji dan za predaju predloga za novogodišnje kandidate za nagradu Nikola Bršovan. Ovaj poseban vid društvenog priznanja najboljim prosvetnim radnicima na teritoriji grada Vršca dodeljuje se 27. januara na Svetosavskoj akademiji, a predlozi se dostavljaju na pisarnicu gradske uprave do 10. januara. Đaci u centralnoj Srbiji danas su se vratili u školske klupe posle pauze od 11 dana. Za đake u Vojvodini zimski raspust još traje jer je počeo tek 24. decembra, pa za njih drugo polugodište počinje 15. januara. Sutra jutro hladno sa slabim i umerenim mrazem u nižim predelima i maglom i niskom oblačnošću, koja će se u Vojvodini zadržati i duže tokom dana. Vetar slab promenljiv, jutarnja temperatura od -10 do -3, a najviša dnevno 2 do 7 stepeni. U Vršcu sutra do 3 stepena. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.